Sveti posveti i isceli nemoći naše, imena Tvoga radim. Gospode pomili, Gospode pomili, Gospode pomiluj. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, i sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoje, na zemlji kao što na nebu. Hleb naš nasušni, daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga, jer je Tvoje carstvo i sila i slava Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek ove vekova, pokoj i spasitelju, i sada i uvek ove vekova, amin. Jedina čista i nemoj, Gospode, pomiluj. Još se molimo za pokojenje duša usmrtnih slugu Božih, za Dragoslava Dalibora, Savu, Bobana, Gorana, Vladimira, Dragana, Bojana, Sašu, Zorana, Srđana, Božidara, Zorana, za Ninoslava, Jovicu, Mijodraga, Mladena, Sinišu, Dragana, Gorana, za Ninoslava, Dragana, Ljubišu, Zvonimira, Zorana, Todora i za sve koji su poginuli od NATO bombardovanja i u ratovima od 1990. do 99. pravda večna i reči Tvoje istine. Gdje si ti vaskrsenje i život i pokoj, usuni slugu Tvojih. Ovdje spomenuti Hriste Bože naš, i Tebi slavu uzasimo, sa bespočetnim Tvojim Ocem i svesvetim i blagim životom.